Opisujući Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske i lidera SNSD-a kao Don Kihota, Kristijan Šmit, kojeg Republika Srpska ne priznaje za visokog predstavnika, rekao je da Dodik vodi borbu za svoju Republiku Srpsku i da je to u redu, zato postoje zakon i pravila, ali da nekada ima osjećaj da je kao Don Kihot koji se sa svojim kopljem svaki dan bori protiv vjetrenjača. Rekao je i kako se Dodiku mora reći da se on mora jasno pozicionirati. Šmit kaže i da neće otići iz BiH dok ne budu realizovane 5+2 reforme i da mu Dodik svojim negodovanjem i nepriznavanjem visokog predstavnika u stvari samo produžava mandat u Bosni i Hercegovini. U priču je uvukao i šefa ruske diplomatije Sergeja Lavrova. Treba reći ovako, vi se gospodine Dodik morate sada sasvim jasno pozicionirati. Želite li svojoj zemlji, a vaša zemlja nije vaš entitet, nego je to BiH, omogućiti put u Evropsku uniju integracije? Možete li sami odlučiti ili morate nazvati Lavrova da vam da zeleno svjetlo? Odlučite sami. Šmitove riječi izazvale su brojne reakcije, između ostalog Dodikovog savjetnika Ognjena Tadića koji kaže da je Šmit isfrustrirano izvrijeđao predsjednika Republike Srpske i da je jasno zašto su nam bake i djedovi opisivali njemačke oficire kao vrhunac zla. Šmitu je odgovorio i Radovan Kovačević, delegat u Domu naroda BiH, koji kaže da Šmit bez glasa Rusije ne može postati visoki predstavnik. Dodik, a i generalno mi iz Republike Srpske, smo i prepoznatljivi baš po tome da sami, samostalno i autonomno donosimo svoje političke odluke. A ako je nekome potrebno zeleno svjetlo od Lavrova, onda je to upravo gospodin Šmit, koji bez, između ostalog, i glasa Rusije, ne može postati visoki predstavnik. Vidimo da je gospodin Šmit počeo misliti da što više on sam za sebe govori kako je on visoki predstavnik, pa to ponavlja iz dana u dan, misli da će ga to i učiniti visokim predstavnikom. No, međutim, neće. Bez relevantne rezolucije Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija može da bude šta god hoće i želi, ali visoki predstavnik ne može da bude. Šmit se okomio i na ministra bezbjednosti u Savjetu ministara BiH i lidera DNS-a Nenada Nešića, za koga je rekao da treba da radi ono što mu je posao, da ima još puno toga da uradi i da vodi računa o pitanju kao što je kako se štite diplomate. Nešić mu uzvraća. Za razliku gospodina Šmita ja radim svoj posao, a Šmit pokušava da radi posao za koji nije ovlašten, za koji nema potrebne dokumente, a samim time ni ovlašten. Nije Šmitov posao da donosi zakone, to je posao izabranih predstavnika koji danas sjede u parlamentarnoj skupštini BiH. Tako da, za razliku od gospodina Šmita, ja i tekako radim svoj posao. Gospodin Šmit ne treba da brine, njemu je bezbjednost zagarantovana i neće biti ugrožena, ali će on morat poštovati zakone ove države. Naučni saradnik u Institutu za međunarodnu politiku i privredu u Beogradu, Aleksandar Mitić, kaže da je dobro što na sjednici Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o Bosni i Hercegovini Šmit nije mogao da lično prezentuje svoj izvještaj, ali da je i apsolutno neprihvatljivo da njegov izvještaj i riječi imaju bilo kakvu promociju na tim sjednicama nad kojima i dalje stoji sjenka Šmita. Profesor Nenad Kecmanović smatra da su Kristijan Šmit i američki ambasador u BiH Michael Murphy toliko zakuvali u Bosni i Hercegovini da je logično očekivati da ih vrate kući, i dodao da ako povuku Šmita, više neće moći da regularno izaberu drugog.